Učenici osnovne škole Mustafa Ejubović Šejh Jujo proveli su dan družeći se sa kolegama iz školskih klupa, ostalim učenicima te svojim nastavnicima i profesorima. Kroz razne sportske aktivnosti takmičili su se u kategorijama razreda. Igrali smo fudbala, odbojke, vukli smo konopac, tako razne aktivnosti. Jesmo li se takmičili? Da, takmičili smo se sa razredima osam. Ko je pobjedio, u kojim? Pa zavisi, igrali smo se sa devetim razredima i samo je to bio u fudbalu po jedan bod, tako da deveti je... Presretno, igrali smo nogometa, vukli konopac, iz pušaka su pucali. Pa imali smo razne sportske aktivnosti i kao, na primjer, učenic protiv nastavnika, onda nogomet i slično. Učenici nisu krili oduševljenje jer su školski dan proveli na drugačiji način, družeći se, zabavljajući i uživajući u prelijepom danu. Zaista je ovo bio zabavan dan. Bilo je mnogo zanimljivih aktivnosti. Igrali smo fudbal protiv naših nastavnika. Mnogo smo se zabavljali. Danas smo obilježili dan rada sa kolegama 6., 7., 8. i 9. razreda. Imali smo sportske aktivnosti, vukli smo konop, fudbal, igrali smo isto tako i sa nastavnicima. I... Kako ste se osjećali danas? Pa danas smo osjećali se puno prijateljski. Tu smo puno svi proveli vremena i družeći se. Danas smo radili mnogo sportskih aktivnosti koje su, na primjer, učenje konopca, fudbala i ostale. Takmičarske ekipe u fudbalu bile su mješovite, sastavljene od trojice dječaka i dvije djevojčice. Pored fudbala učenici su se takmičili u streljaštvu, odmjeravanju snage u povlačenju konopca, ali još nekoliko zanimljivih disciplina. Četvrti razred je vuča konopca. Treći razred su trka u vrećama i drugi razred nošenje kašike. Trka u nošenju kašike. U kašici je bilo jaje, odnosno improvizacija. U pauzama između takmičenja učenici su imali priliku uživati u roštiljadi koju je pripremilo osoblje škole. Novac koji je utrošen na pripremu roštiljade učenici i nastavnici su zaradili na zimskom bazaru gdje su učenici prodavali svoje radove. To je novac koja su djeca i nastavnici zajedno zaradili u bazaru koji se 31.12. koji se odvijao u Bošnjačkom centru, gdje su naša djeca umjetne likovne radove, zatim sa nastavnicima radili od pravljenja kolača, domaći i tako dalje. I taj novac koji smo skupili, znači danas smo da obilježimo ovaj dan, znači dan 1. maj, odnosno praznik rada. Nakon roštiljade upriličeno je takmičenje mješovite ekipe nastavnika u odbojci protiv učenika završnog 9. razreda ove škole. Učenici su istakli da je ovo bila prilika da zaborave na školske ocjene i gradivo, te da na ovaj način obilježe 1. maj.